Farma, Šabana, Beganovića, Cazin, Milstra. Prave muzare. Mašala. Kod vam burac. Jesu oni abudac? Ha? Ovo mi je golubova sestra. Koje je golubova sestra? Ovo. A koja je goluba od tela? Mene je goluba sestra. Sestra? A goluba mačica znala je da ti prisnika. Uglavnom, bit će budača kod babi i kod vas, a? Hoće. Ne, a da nema, a? Krave, muzare, sve, znači... Mali Janes radi, jel' tako? A? Ne, glavni odgovor je stio. Mašala. Jel' tako? Nema šta. Uhranjene, dobro, čisto sve. Da vidimo vam i telce, ali ima i telaca vam. Ovo je mašina, golub, a mi ćemo malo ući. Znači, junice su ovdje, kod Šabana Beganovića. Evo i telaca. Ima, znači... Sve to, mašala. A što je mi dosta?